Ona je žena i nije dozvoljeno da ripa po Nasilo. Cijela godina streljali čuk. Hvalite policija. Da li smetate da kovaši svi pađa bi zaznika kupi cena? Kjeve mova. Kako se dika, izino tu ime. Petrunija, aj se godi. Milan, mora da me razbereš, prekrši gi pravilata. Pope, koji pravila? Da li znajete da ga nikogaš ne učestvovala žena? Žena se, ne smutila. I ono ne je povedala. Da li su mu obscena? Ne. Ona žena je sam joj djao. Crkvana, si go sakat krst od nasad. Nijemam li pravo da bilam sreća za bolu? Stvarno li je toliko golema robota su se nego je fanala krst? A što je prave, ako gospod beše žensko?